ovog vikenda je bilo prvenstvo Vojvodine za paletarce, pionire i nade u organizaciji Karate Saveza Vojvodine u sportskom centru u Inđiji. Za Karate klub Srem nastupilo je 22 plasirana takmičara sa prvenstva Srema. Osvojili smo ukupno 27 medalja, što je bolji rezultat nego prethodne godine kada smo imali 15 zlata. Ove godine smo osvojili 16 zlata, 8 srebra i 3 bronze, tako da je to, kažem, za nijansu bolji uspjeh nego protekle godine i što predstavlja plasman. Svi takmičari koji su se plasirali u prva četiri mesta, oni su se automatski plasirali na prvenstvo Srbije koje nas očekuje narednog vikenda u Smederevu i subotu i nedjelju. U subotu nastupaju takmičari u katama, u nedjelju nastupaju takmičari u borbama. To je nešto što se tiče najbitnijih takmičenja za taj uzrast, znači prvenstvo Srbije, a odmah narednog vikenda u Čačku je i školsko prvenstvo Srbije gdje također nastupa 10 takmičara iz karate kluba Srem. Svakako na ovom prvenstvu Vojvodine najuspješnija takmičarka bila je Anđela Perović, ona je osvojila 3 zlatne medalje i 1 srebrnu medalju, radila je i kate i borbe i pojedinačno i ekipno i stvarno dete je napravilo veliki rezultat, a nadamo se da će sad tako nešto ponoviti i na prvenstvu Srbije, pa da kažemo balkanskom prvenstvu.